Američka ambasadorica Maureen Cormack putem USAID-a provodi projekt u oblasti poljoprivrede u vrijednosti 16,3 miliona dolara. Danas su predstavljeni proizvodi domaćih poljoprivrednih proizvođača, korisnika pomoći projekta Farma 2, koji je organizovao Banjalučki centar za ekonomski i ruralni razvoj. Predviđeno trajanje projekta je od ove godine do januara 2021. Iz Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske poručili su da kontinuirano ispunjavaju sve obaveze usklađivanja tog sektora sa standardima Evropske unije. Kad je u pitanju institucionalna izgradnja, odnosno izgradnja kapaciteta u okviru institucija, podsjetit ću vas da Republika Srpska ima osnovanu agenciju za agrarna plaćanja još od 2010. godine i kontinuirano radimo na izgradnji kapaciteta te agencije. Poljoprivreda nema samo suštinski značaj za ekonomski oporavak i budućnost Bosne i Hercegovine, već je i tradicija brojnih porodica širom zemlje. Divim se poljoprivrednicima koji svakodnevno prevazilaze izazove, uprkos sušama, poplavama, tržišnim kretanjima i drugim preprekama.